Vrnjačka Banja spremna je da odgovori potrebama vrhunskih sportista, te ne čudi što se sve više reprezentacija priprema u Banji. Poslednjih nekoliko godina i značajne utakmice, turniri i kupovi igraju se u hali sportova. Da li je i koliko Banja spremna da odgovori organizaciji vrhunskih takmičenja, pitali smo Biljanu Mihajlović, koordinatora mladih odbojkaških reprezentacija Srbije. Naravno da jeste, ovo nije prvi put da smo u Vrnjačkoj Banji, Vrnjačka Banja uvek bila dobar domaćin i bili smo prilično uspešni. Naravno, hotel Fontana, kompletna hala, sve u Vrnjačkoj Banji je sjajno, zato se uvek vraćamo. Ženska pionirska reprezentacija Srbije, igračice rođene 2006. godine i mlađe, od nedelje 28. februara nalaze se u Vrnjačkoj Banji, u hotelu Fontana, na pripremama pred prvo veliko takmičenje za njih, prve runde kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2021. godine. Devojčice su dugo čekale ovo, zbog korone su većina takmičenja za njihovo godište, ovo je njihovo prvo zvanično takmičenje, prvi put će obući dres u utorak i onako željno očekuju, zdravstveni bilten je sad odličan, nadam se da će tako i ostati. U prvoj rundi kvalifikacija nadmetaće se pet ekipa. Iz nekog ranijeg iskustva Turska je uvek kao najveća zemlja, ima i najveći izbor. Međutim, mi smo pre 4 godine dolaskom nove uprave Odbojkaškog saveza napravili sistem gde stručni štab pionirske reprezentacije obiđe celu Srbiju. Znači, prošle godine smo 760 devojčica istestirali, izmerili, odabrali 40, sad je taj broj spao na 16, tako da se ozbiljno radi, jer nije cilj da se osvajaju medalje u mlađim kategorijama, lepo je, ali je cilj da što više njih stigne u seniorsku reprezentaciju. Od 9. do 13. marta Vrnjačka Banja biće domaćin prve runde kvalifikacija za Evropsko prvenstvo 2021. godine. Počinjemo sa Severnom Makedonijom, u subotu igramo s Turskom i nadamo se najboljim. U maju se igra još jedan krug kvalifikacija, ali se u Odbojkaškom savezu Srbije nadaju da će pionirke već u Vrnjačkoj Banji izboriti mesto za Evropsko prvenstvo, koje se ove godine igra u Češkoj i Mađarskoj.